hoćeš da se snimaš, transfer bombe da snimiš, jel? I evo, novi član transfer bombi, Beba Pas. Dečko, moram da snimim kontent. Razguli. I izvinjavam se zbog tehničkih problema, jednostavno dečko želi da bude popularan. Što se tiče transfer bombi, ljudi, bomba do bombe. Sky prenosi da je Mario Mandžukić meta broj 1 Manchester Uniteda. Gdje neće biti katastrofalno igraju, Mario nije uspio da završi svoj transfer u Katar, tako da Mario najvjerovatnije seli u Manchester United, konačno. Daily Mail prenosi vijest da je Maurizio Sarri zamolio upravu Juventusa da ponovno sarađuje sa N'Golovom Kanteom, to jeste da Juventus pošalje 70 miliona ponudu za N'Gola Kantea, kojeg vidi kao idealnog fudbalera za svoj vezni red. Nije ni čudo kad je jedan od najboljih defanzivnih vezni na svijetu. Kicker je prenio vijest da je Borussia Dortmund zainteresovana za Martina Ødegaarda. Zašto za njega? Sve se više klubova interesuje za njega. Čitao sam da je i Manchester City zainteresovan za njega, međutim Perez je rekao bez 80 miliona jednostavno nemamo o čemu pričati. Tako da, što se tiče Borussije, za Borussiju ta cifra sigurno neće biti tolika. Ne znam koliko je realan transfer, trenutno je još uvijek fudbaler Real Madrida, jeste da je na posudbi u Real Sociedadu, ali sve je moguće. Sljedeću vijest prenosi Mundo Deportivo. Mundo Deportivo je napisao da Barcelona već duži vremenski period skautira Amera Gojaka. Fudbalera Dinamo iz Zagreba koji igra odličnu sezonu i uz Danija Olma i Orišića čini možda i najbolje pojedince tog kluba. Pored toga, Mundo je napisao da će uskoro Barca i krenuti po Amera Gojaka, mada iskreno ne vidim iz kojeg razloga zašto baš Amer Gojak sad, kad je ekipa puna krcata, bolje da momka puste da se još malo razvije, pa da ga onda dovedu. Francuski L'Ekip prenosi da Arsenal sve više i više želi Upamecana. Zašto Upamecano? Pa upravo iz razloga jer su ga i prošlo ljeto pokušali da dovedu, ali sljedećeg ljeta ugovor ima klauzulu da ga moraju pustiti ako neko ponudi 60 miliona. Arsenal je naravno spreman da ponudi tu cifru, jer momak igra fantastično. Sljedeća vijest, ponovno Sky Italia i prenose vijest da je AC Milan zainteresovan za Mesut Ozila i misle da im on može riješiti probleme u vezi. Arsenal ga stvarno više ne želi, na sve moguće načine pokušavaju da ga se riješe, tako da, da li će to biti posudba ili će biti transfer, još ćemo da vidimo. Calcio Mercato već duže vrijeme piše o Luisu Suarezu, to jest kako mu Barcelona traži zamjenu. Međutim, Calcio Mercato je sad napisao da je Krištof Pjontek meta broj 1 Barcelone i da ga vide kao idealnu zamjenu za Luisa Suareza. Ne znam koliko je to realno, ali po trenutnom igrama Pjonteka ne bi rekao baš da jest ta zamjena. I naravno, najbolja vijest za kraj. AS prenosi da je Hakim Ziyech meta broj 1 za Real Madrid. Zašto meta broj 1? Jer ga vide kao idealnog fudbalera za desno krilo koje im je trenutno baš problematično. Zašto problematično? Pa Bale igra toplo-hladno, ima problem sa Zidanom, Vasquez, ne znam šta bi rekao za njega, prosječan fudbaler, dok Ziyech, čovjek jednostavno magije. I to bi bilo to od ovih transfer bombi. Brada lagano raste i prve transfer bombe za vikend. Vaš NM.